djelujemo džematski. To je kako mi danas moderno kažemo timski rad. I u tom timskom radu Muhammed Ali Selam je kroz mnoge primjere pokazao upravo ovako, ja sam eto držala ti predavanja mnogo, ali vjerujte da mi nikad se nije desilo da mi ovoliko puta su žene slale tu plakatu kao jesam vidjela, pa normalno da sam vidjela, ali koliko su to djevojke divno uradile i odabrale same temu, tu stvari govori na taj da svako od nas, pa da sami i ovaj ugovori predavanje, pa da se trudi za, za prostor, je taj naš džematski rad. U tom džematskom radu trebali svi mi da težimo da donesemo nešto, da ne očekujemo da jedan vuče i da jedan to organizuje, a da se svi mi kačimo, jer na hiretu nećemo moći tako. Svaka će se ona trunka našeg dijela prikazati. Ali isto tako imamo drugi problem, kada je u džematu, ono neke, navikli su jedna je vrijednica, ona će raditi, ona nek vuče, mi ćemo se to tu malo poslikati i to je jedan od tih problema. Ja se nadam da u džematu nije tako, ali Muhammed Ali Selam, kada mu je došao jedan ashab i usmio san, kako se uči ezan. Muhammed Ali Selam je san, vidio u kojoj formi, a onda je zovno Bilala da prouči. E to je ono što se sad, što je na nama, da mi u našem druženju režimo da ona koja najbolje nešto radi, da ju to povjerimo, ali da jednostavno se radujemo tom radu na Allahovom putu. Posebno mi je čast i zadovoljstvo sa ovog prostora, jer ovaj mesdžid ima posebnu historiju za Bosnu i Hercegovinu. Od njenih davnih predavanja, od njenih teravija sa džuzom, ovdje se nekako duša posebno odgaja i džamija je Allahova kuća, pa zato se mi u njoj zaista i najbolje osjećamo. Kako smo vidjeli na samom nazivu da ćemo mi danas govoriti o ženama koje su živjele sa Musa alejhis salamom, i to je nekako, znate, imate poslanika gdje mi kad smo radili Lukmana alejhis salama, razilazi se ulema da li on od dobri Allahovi robova, da li on samo mudrac, imao je mudrosti, ili je u stvari bio i poslanik. Pa tamo se stvarno razilazi, nemaju neko jako uporište. Međutim, Musa alejhis salam je poslanik koji se toliko spominje u Kur'anu. Evo Hafiza je ovdje kod nas, pa ćemo reći od početka Kur'ana pa do kraja, do ovih kratkih sura, mi imamo iz života Musa alejhis salama. Tu nam u stvari govori koliko je on važan, koliko će se ljudi i njihova narava jednostavno poistovjećivati sa narodom onim koji su živjeli sa Musa alejhis salama. I onda nas nekako to posebno obraduje kad vidimo da Allah dželešanu oko Musa alejhis salama ipak nam spominje veliki broj žena. Ali sama sura koja nam spominje ove žene je interesantna što ona nosi naziv priče. I sad mi smo sve odrasle na tim svojim pričama, možda ovim manje na bajkama, ali su nama naše majke pričale te neke vrijedne priče. I kad prođe vrijeme, kad ti treba ta priča, tebi tačno se upali onaj film, jel, pa ti se sjetiš i izgleda majke i gdje ti je rekla, i normalno tih riječi koje su potekle tada imaju poseban jel, utjecaj na našu dušu. Sad kad zamislimo da Allah, gospodar svjetova, nama priča priču, obraća se muslimanima kad god učimo Kur'an, kad god se ponavljamo, Allah dželešanu nam spominje priču i u toj priči počinje pa kaže o Muhammede, mi ti spominjemo priču o Musa alejhis salamu i faraonu sa istinom, bil hak. Jer znate, kad se odrastate na bajkama, pa te poslijete skontate pa crvenkapcu, pa pojuje vuk, da je to stvarno gubljenje vremena. Ali ovdje Allah dželešanu kaže, ja vam pričam ono što je istina. Pa prvo što je to od gospodara svjetova i što nam je u ta dva lika Allah dželešanu dao, kroz sva vremena bit će nasilnika, bit će oni koji čine zulum, koji čine nepravdu, a bit će i oni koji su na pravom putu i ti crpi sebi pouka iz ovoga. Moja jedna prijateljica krenula u Švedsku, pa me savjetu i pita me, što misliš, što bi ja tu njima tamo govorila? Jako interesantno. Pa znaš, kaže, tamo su žene, većinom su, imaju svoje plate, nisu u nekim problemima kao što može biti na našim prostorima.
Rekao, interesantno, svaka kuranska priča je u stvari primjenjiva u svim dijelovima svijeta. I u stvari kroz Kur'an vidimo, pa čak i kroz ove žene, danas ćemo vidjeti kod Musa ali i Salama, su žene koje su bile imućne. Faraonova žena nije bila siromašna žena. Žena vladara, bogata, imala je i metak, imala je tada, što kaže, mi ne možemo danas ni zamisliti. Tako da mi u Kur'anu imamo Belkisu koja je bila kraljica, koja je gradila, pomagala svom narodu, što u stvari nam je uvijek dovoljno da se vratimo na kuranski tekst i gdje god u Kur'anu imamo majka Musaova, supruga ovoga, svaku tu majku i svaku tu suprugu možemo mi zamijeniti. Za razliku od jednog čovjeka kad poredi Hazreti Hatidžu i Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, pa kaže, vi žene možete biti kao Hazreti Hatidža. Hazreti Hatidža je obična žena. Međutim, muškarcima je teško da se poistovjete, da budu baš kao poslanik. Tako da mi u stvari trebamo kod sebe razvajati, to su ti naši uzori. I da ne govorimo da ne možemo biti takve, jer ako čovjek ima jaku želju, kaže ovo su meni svjetiljke po kojima ja želim svoj život urediti, onda ćemo ga i urediti. Ako se budemo okretali na drugu stranu, onda ćemo popuniti sa nekim drugim izmišljenim bajkama, što kad prođe život, onda će se čovjek kanjati god, a da sam to uradio, a u stvarnosti Kur'an često podsjeća da se čovjek najviše kaje za ono vrijeme koje mu prođe, da sam ga bolje iskoristio, da sam uradio, da sam kad sam imao para podijelio, da sam obavio hač, ali je prilika dok je čovjek, dok mu se to ukaže, da i radi. Ono što je jako važno, da mi ljudi često mislimo, ako se pomaknemo, ako počnemo drugačije razmišljati, tu je kraj, tu se ne može ništa promijeniti. Kroz priču ovu, ovaj priču koju nam priča Allah Dželešanu, hoće da nas oduči, da uzmemo pouku, kad god budeš bliži Allahu Dželešanu, da izgradiš kod sebe jednu jako važnu, jednu onaj tezu, ko ima Allaha sa sobom, ima sve. Ko izgubi Allaha, da ima svu vojsku i svo bogatstvo svijeta, doći će u moment kad će mu biti teško. Jer da je na nama da mi stalno sebe postičemo, da radimo, da se pokrećemo, da ulažemo u svoje duše, da ih čistimo, da taj iman popravljamo. Jer on je ko skala na onom termometru, stalno raste i spušta se. Kako mi se trudimo, kako ulažemo u sebe, kako učimo Kur'an, kako se družimo sa Allahovim riječima, tako iman raste. Kako se mi opustimo, on polako nestaje, pa ti onda počne ismetati, pa nam onda počne ismetati predavanja i džamije, pa nam smetaju ljudi koji nas opominju, a to je stvari sve u nama. Ako želimo da uredimo svoj život, upravo nam ova priča govori o vremenu kada su i objavljene Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem u Mekki, kada su muslimani bili zlostavljani, kada su bili manjina, kada su morali napustiti Meku pa otići u Abesiniju, znači težak period kod muslimana. Allah dželešanu govori, u svakom životu od svakog pojedinca ima momenata kada će biti teško, kada će situacija i ekonomska i politička i svaka biti teška, ali ono što ti daje nadu, kad učiš, ponavljam ove kuranske ajete, da se uvijek vežemo za Allaha dželešanu, da govorimo, bit će inšala bolje kad se mi popravimo, kad mi svoju vezu sa gospodarom, kad počnemo dan sa učenjem Kur'ana, sa svojim zikrom, kad gledamo kako ćemo doprinijeti ovom društvu. E to je ono što je jako važno i u stvari to je ona naša glavna zadaća, da razumiješ na ovom dunjalku nisi došao tek tako. Ti si Allahov namjesnik, svaku svoju minutu bit ćemo odgovorni kako si je proveo. Da li si radio na sebi i da li ćeš biti od onih koji želi ovom društvu bolje ili ćemo eto nek prođe dan i onda dođe našoj omladini, jer je dosadno, ne znaju šta će raditi, a da se vratimo, jel, da nama naša Hafiza ispriča kako je lijepo sa Kur'anom, kako je lijepo ponavljati Kur'an, razmišljati o Kur'anu, njoj neće imati problema, niti će dolaziti plač. Međutim, jel, ako se ostavi Allahova riječ, ako se ostavi program koji nam je Allah dželešanu programirao nas, ove djevojke sa jednotu tenke će bolje nam to znati, jel izađe na drugu konekciju, fali nešto insanu. U stvari fali mu da ovaj Allahove riječi čita i da ih sprovodi u svom svakodnevnom životu. Interesantno da je Musa alejhi selam tako važan i u ovoj suri gdje nam Allah dželešanu govori tu najbolju priču, Allah dželešanu spominje uz Musa alejhi selama
4 žene. Mi nećemo, pošto nismo muškarci, muškarci istražuju svijet za njih, kako nam se to rekla jedna, ali na nama da se mi popravljamo i da i zaista iz ovog vidimo kad se muslimanka popravi, ona je ta koja odgaja dijete, ona je koja ga nosi, koja ga doji, koja ga prati, koja mu čini dove, popravit će se itekako bolje stanje muslimana. U ovoj priči Allah Dželšanu počinje nam odnos sa djetinjstvom Musa alejhi salama i govori iz Elhajna ila Umi Musa. Evo nek nam Hafiza prouči, a pa ćemo ga bolje razumjeti. بسم الله الرحمن الرحيم وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إِنَّا رَادُّوهُ إِلَيْكِ وَجَاعِلُوهُ مِنَ الْمُرْسَلِينَ. Allah Dželšanu ovdje kaže nam i kada mi objavismo, nadahnismo majku Musau. Ovaj vahj, odmah da se da sebi raščistimo, da žena ne može biti poslanik. I da Allah Dželšanu tačno Kur'anu kada objašnjava o objavi govori da je uvijek objava bila objavljena muškarcima, a da je ovo bio vahj, isti ovaj vahj kao što i mi imamo sestre. I nam Allah Dželšanu naređuje da klanjamo, da postimo, da volimo jedni druge, da kada nam neko uradi loše da mu uzvratimo dobrim, to je jeli, ono što i mi u kur'anskim ajetima navodimo. Jer znate, kad čitamo neke kur'anske ajete, mi to nekako idealiziramo i mislimo da je to daleko. Ali Allah nam na početku Kur'ana kaže, ovo je vaš program života. Ako je ovo naš program života, onda kroz ove ajete mi trebamo urediti svoj život. I da ne govorimo uvijek sebi, lako je majke Musa, ovo je kod ona imala neku posebnu privilegiju. Njoj uopšte nije bilo lako. Ona živi u vremenu gdje faraonu su sihirbazi dojavili da će ga neko smaknuti sa vlasti. I onda on počinje, ne da mi kažemo nekako ono ubiti je mnogo lakše nego arapska riječ zebh je u stvari otjeći glavu nožem. Sam taj prizor da zamišljaš je težak, a zamislite sad ko je živio u tom vremenu da nosi dijete i da je razmišlja kako će to njegovo dijete završiti i kako će ga zaklati. Pa je ubio svu djecu, pa kad je vidio da će nestati ti, onda je jednu godinu jednu ubio, drugu je ostavljao i u takvom vremenu nosi majka Musava svoje dijete. I dolazi joj sad objava, kad ti završiš dojenje, i vidiš da ta vojska ide, stavi ga u sanduk i pusti ga niz njim. Ja mislim da je ova naredba mnogo teža od bilo koje druge. Nama nekad je teško čuvati namaz, čuvati jezik, udjeljivati na lavom putu, što imamo naredbe, jeli, mi to mislimo kako je teško, evo dani hidžaba, kako je to teško pokrice. A zamisli sam kad dođemo kuć, sam razmišljajte ovo, pa ko ima svoje dijete, pogledaj to dijete malo, pa oni rukice male, pa bebica mala, i sad ti Allah Dželšanu naređuje, ti ga pusti u njim, i nemoj se bojati, i nemoj tugovati, mi ćemo ga tebi uistinu vratiti. Znači, kad Allah Dželšanu obeća, mi ćemo ga tebi vratiti kroz ovu priču. Trebamo se uvijek vraćati u momente kad pomisliš da je nemoguće, da ja ovo što uradim za svoju vjeru, to će biti meni teško, nešto će mi ukratiti. Neće bola. Samo se drži kur'anskih ajeta. Drži se ono što ti je Allah naredio. Pa ćeš vidjeti kako možeš i kako ćeš osjetiti slast. Ali hoće Allah će li od nas da vidi da smo nešto uradili. Upravo u tom hareketu je i bereket, u tom našem svakom pokretu je upravo bereket i za nas same, za naše tijelo, a također onda i za naš iman. I upravo zbog toga nam Allah Dželšanu prikazuje ovaj teški moment. Međutim, razlika između nas i majke Musave je u tome što ona kad je čula kao vjernica, kao one nekada naše stare muslimanke na ovim prostorima, kad bi čula, one su to izvršavale. Nisu postavljali pitanje, a da li je ovo preneseno značenje, ma možda to nije Allah Dželšanu mislio tako, da mi to nekako drugačije, pa da ja negdje pobjegnem. Ništa od toga majka Musava nije
uradila, nego izvršava onako kako je Allah Dželešanu naredio. I upravo u toj sceni, u toj pokornosti, mi ne vidimo samo majku Musaom, mi imamo i Hazreti Hadžeru. Znate, kad nama malo nešto od dunjalka fali, kako se nas, ono, znaš, stanje unutrašnje promijeni, ko da se dunjalk spustio na tebe. A sad kad bi samo razmišljao da mi malo više učimo Kur'an, pa kad god dođeš do Hadžere, ostavljena sama, ni vode, ni hrane, i s njom dijete, i kad Allah Dželešanu obećava, tu su te priče, sestre, što u stvari će tebi dati smisao života. Ako te Allah Dželešanu stavio na neko iskušenje, On zna za tebe i On će te sigurno izbaviti. Ali neće samo ako sad sjedimo pa ćemo sa televizije, na internet, s interneta, na porukice i tako kružimo. Neko očekuje od nas ovo što su radile i ove žene muslimanke. Znači, u tom pokornosti da izvršava ono što je Allah Dželešanu naredio, ali isto tako vidimo Hazreti Hadžeru, ne kuka, ne žali se. Naš najveći problem je što mi ne možemo ni sjeti muslimanka s muslimankom, stalno se žalimo, žalimo, na koga se mi žalimo? Ako nam je Allah dao bilo koje iskušenje, pa Allah ti ga je dao. Ti se u stvari momentalno žališ na Allah Dželešanu. A da to ti malo drugačije okreniš, pa da ti vidiš kakvog svijeta ima. Mi smo jučer bili u Ilijašu i žena 9 godina nosa svog muža, digne ga iz postelje, podigne, u njih je osmijeh ovoliki. Ali zaista i ja znam od hađa prije 2 godine, ta se žena nikad ne žali. On je uvijek alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ne može biti alhamdulillah, znam ste da imate bebu sa 60 kila i da je morate stalno dizati, pomagati, a kamo li čovjeka koji se ne može pomagati bez njih. I ona uvijek sretna i zadovoljna. E to je kad se insan posvjeti i zna da mi to da lažeš, ono, vidjet ćeš bolan da te Allah pomaži. Nemoguće ona sa 55 kila da nosi muža sa 60 kila. A kad Allah pomogne, tačno da vidiš kako dragi Allah Dželešanu daje, ja nekad kažem isto kod da su, jer sam bila s njom na hađu, isto kod da je Allah poslao meleka pa da ona njega diže i spušta na Arefatu 20 puta. E, upravo je u tim momentima bolan, radi i nemoj se samo čekati, kukati, jadati. Znači, ulaži u sebe. Ne mogu učiti Kur'an, pa odo čitati prijevod, pa ne mogu odučiti stikvare, pa ne mogu odo tražiti negdje humanitarnu organizaciju da nešto dobro uradi. A ako budemo u to se utkali, onda ćemo i očekivati neke rezultate. Boga mi, ako ne budemo, neće to baš biti tako lijepo. Ono što je majka Musaova uradila, kaže, kada ga je bacila u rijeku, ono čega je se ona bojala da ga uzmu ovaj vojnici od faraona. I baš ga oni uzeši. Je to ono što je Allah Dželešanu kaže, nemoj se bojati, nemoj tugovati. To je kad mi čitamo neke kuranske ajete, kad nam Allah Dželešanu kaže itfa bilati jahsen, uzvrati sa onim što je bolje. Kad ti neko nanese, pogotovo nama muslimankama, nanese ti bilo gdje neku nepravdu, nešto što tebi ne odgovara, pokušaj volan malo ojačati taj svoj iman, pa uzvratiti boljim, pa ćeš vidjeti kad izvršiš ono što ti Allah naredio, kad misliš da imaš malo imetka, pa kada ga odvojiš i dadneš, onda očekuj da će se, jel, očekuj ono da ti što ti Allah obećao, daj robe, ja ću ti povećat. Uradi ovo što sam ti naredio, pa ćeš vidjeti kako će se u tvojoj duši raširiti i kako će biti lijepo. E sad što nama šeitan priuhitri, pa nas stalno odvraća i on nama govori, ako uradiš ovako, bit će ovako, nemoj ovako, nemoj onako. Kur'an nam priča drugu priču. Priča da su ove žene u jako teškim situacijama izvršile sve ono što im je Allah naredio. Zašto je majka Musaa posebno ima značaj? I kad vratimo se tamo u historiju ili kad čitate tamo Ibn Kesira o pričama sa Musa alejhi selamom, vidjet ćete da su Jevreji zaista kao i danas ljudi koji uvijek odbije da se pokori Allahu onako kako im je Allah naredio. Znači, oni uvijek žele nekakav poseban recept, nešto posebno da dodaju vjeri. Pa kad im Allah kaže uđite u grad, činite istikfar, oni ni taj istikfar neće. Znači, samo da promijeni da nije onako kako je gospodar naredio. I oni nisu došli do ovog stanja zato što su bili pokorni. Njima je bilo lijepo u Egiptu sa vrijeme Jusufa alejhi selama dok su pokoravali se Allahu onako kako im je Allah naredio. Kako su oni ostavljali Allahove farzove i propise, tako se njihovo stanje pogoršavalo.
I oni jesu bili oni koji vjeruju Allaha Dželešanu, ali su jako mnogo griješili. I zato im je Allah dao zalima faraona, dao im na glavu nekoga, ne bili se oni jeli vratili, ne bili se popravili na pravom putu. I sad u toj grupi muškaraca koji stalno griješe, stalno, Allah Dželešanu upravo ističe tu ženu koja se pokorila Allahu Dželešanu. I to sa kakvom naredbom? Sad kad je svaka kad se od nas vrati pa nam teško jednu stvar koju nam je Allah ne posle mi vagamo, hoćemo, nećemo, e pogledaj kakvi je Allah Dželešanu ima robova koji se pokore onom što im Allah Dželešanu, ovaj što im Allah Dželešanu srce naredi. Kada je Musa alejhiselam bačen, kada je majka izvršila ono što joj je ovaj, što je Allah Dželešanu naredio, pogledajte kako smo rekli, kad Allah čuva svoje robove i kad ti obećava Allah Dželešanu, vi uzmite kao primjer ovu majku Musalu, ali uvijek sebe stavite u to. Kad Allah nam nešto obećava za nešto što mi želimo, nama će se to sigurno desiti ako imamo Kur'anu za to ajet. Znači ona kad je bacila svoje dijete, Kur'an nam tako detaljno opisuje to njeno unutrašnje stanje, kaže osbeha umu Musa Faraka, njenu unutrašnji taj fuad, ne samo srce, unutrašnja sva, nije ni o čemu drugom razmišljala, nego o tome što je bacila svoje dijete, pa jel ga trebala baciti. Znate ko što i mi se često potpitujemo kad nešto uradimo, pa ti ne ispadne onako kako si ti očekivao. Znači, na početku ti nešto djeluje da neće biti baš njegov ishod divan. Ali kad ga Allah Dželešanu obeća, onda ćeš vidjeti u tome da će biti hajr. Ona normalno kad je vidjela da su dijete uzeli baš ti od koga se ona bojala, pa tek joj je tad postalo teško u duši. I sad ono što nama hoće Allah da pokaže kroz ovu priču, kad Allah Dželešanu obeća i kad dovede te ljude, i bilo za koje obećanje, njemu ne treba ni vojska, njemu ne treba ni vjetar, njemu ne treba ni skakavci, ni kiša, ni bilo šta. Znači, taj Musa alejhi selam će doći taman tamo od čega je se faraon toliko bojao, toliko se štitio, toliko se čuvao, toliko djecu pobio. Jel? I opet Allah Dželešanu dolazi do tog momenta da ne upotrebljava čak njenu rijeku, nego nam kaže da je Allah Dželešanu spustio na Musa alejhi selama ljubav, kogod ga vidi da ga zavoli, da mu, a Musa alejhi selam po opisima nije bio lijep kao Jusuf alejhi selam. Eto Allahovi vojske. I to ono što se mi stalno, a kako ćemo, lahko, samo se vrati da izvršavaš ono što ti je Allah naredio. Odmah ćeš vidjeti lahkoće, u svemu. Čim mi počnemo filozofirati i davati neke mašnice na neke Allahove propise, pa nije to tako, pa ovako je, ma mi se počet ćemo raspravljati i o namazima, trebamo li klanjati, ne trebamo, ako pustimo sebi u raspravu, ako budemo postupali kao majka Musava, Allah je rekao, klanjaj, čuvaj namaz, počne od onog od namaza, pa onda od svoga mjeseca Ramazana, pa zekijata, znači izvršavaj sebi stepencu po stepencu, pa ćeš vidjeti kako se polako jača tvojima. I u stvari s tim jačanjem tek postaje i drago izvršavati te propise. Sve što je iman jači, sve ti je draže da budeš u ibadetu. Sve jedva čekaš kad ćeš se osamiti da budeš sam, da učiš Kur'an, da čitaš, da radiš nešto što je korisno. Ono što nam je Kur'an ističe o suri Kasas, da je Musa alejhi selam kada je došao u dvor, srce koje se zaprljalo, koje je radilo mnogo grijeha, ono se ne može tek tako, sestre, ono samo preokrenuti. To neko kaže, no kad ima puno katrana, valja to rastopiti. U faraona se nije mogao ni rastopiti. Međutim, njegova supruga kad je vidjela Musa alejhi selama, jel ovdje na malo čemu sada navodi drugi lik uz Musa alejhi selama, a to je faraonova supruga. I kad sam vam rekla na početku, znači gdje god stoji supruga faraonova, majka Musaova, gdje ne imamo jasno da je ime i prezime kao što je Marijem binti Imran, te žene mi možemo svaka od nas zamijeniti. Hazreti Marijemu ne možemo. Ona je imenom i prezimenom označena i ne može niko biti više kao Hazreti Marijemu. Međutim, ove žene mi možemo biti. Kad činiš dobročinstvo, kad jedno po jedno u stvari te izlači, da to srce tvoje postaje čisto. I zato je mnogo interesantno promatrati ljude iz Njemačke, iz Austrije, kad prime islam, koji su imali u svom životu neke humanitarne akcije, radili nešto dobro, onda se diviš njihovom islamu i stidiš se Boga i sebe.
Ja znam ženu iz Kanade kada sam vidjela koliko se ona u Egiptu trudi da nauči akaj, da nauči teđvid. Ide ko od Sarajeva do Zenice ujutro da nauči teđvid. A možda ko do Konjica naveče da radi sa ženom akaj. Onda se ti postidiš, ti završio medresu, završio fakultet islamski nauk. A mi ono sve to usputile. Hajde, ne umaramo koliko možemo od sebe. Međutim, kad vidiš te čiste duše koliko one ulažu, e onda kažeš, Bože dragi, zamisliš na ahiretu kad je ova šanu podigni. E, Asija faraonova supruga je upravo bila ta koja je imala ti dobri dijela. Jer ako žena živi na dvoru, ima sve, ima ona i poslugu, ali eto njeno srce je privuko Musa alejhi selam, pa kaže da ga uzmemo, možda će nam biti od koristi, možda ćemo ga i posiniti. Znate, u Kur'anu uvijek, kad nam se navodi ovako ovi primjeri, kur'anski ajeti, možda je lijepo napraviti neka poređenja. Ovu istu rečenicu, samo je izgovorio muškarac, je u stvari bilo kada je Jusuf a.s. došao u kuću Azizovu, on kaže isto svojoj supruzi. Sada je žena ili lik žene malo drugačijim, oni žene koje se odaju strastno, koje zadovoljavaju sve što im na um padne, pa joj kaže muž, pripazi ga malo, možda ćemo ga posiniti, ili će nam od koristi biti. I mi svi znamo kako je završena priča o Jusufu a.s. i znaš što je nju navjela mjesto da bude i da gleda Jusufu a.s. kao sina svoga, njoni su strasti odšle skroz drugom smjeru. E, ovdje Asija radi skroz drugačije. Ona je ta koja je srce čisto pa želi da to dijete uzmi, da ga ona prinese o njemu. Sad ako je neko naviku, znate mi kad vidimo ove žene malo arape koje imaju sve kad dođu u Bosnu, pa u njoj dijete ima neko ko će ga nahraniti. Sad zamisli iz tog dvora, ako je se žena potrudila, pa još ustala da traži dojlju, ko će ga podojiti, pa kad nije našla u dvoru, ona izlazi vani i traži ga. Vidimo to dobročinstvo. I onda je to ono što Allah će pošalje tim iskrenim dušama. Je li ovdje njoj preko Musa a.s. da bude od takvih žena koje kada nam Allah će navodi, kaže, hoćete li da vam spomenem primjer iskrenog vjernika, upravo nam navodi Hazreti Meremu i suprugu faraona. Znači, koliko je njihov iman sazreo, da one ne žele te prolazne ljepote na Nilu, te dvorce, da bude supruga nekoga predsjednika ili vladara države, nego ona želi kuću u džennetu. E, taj stepen imana ne dolazi sestre samo ono, znaš, blic. Znači, treba se trud za njega, treba raditi za njega, pa ćeš vidjeti kako će doći. Isto mi imamo to i sa Belkisom, kad nam malo čemu opisuje, nije primjer. Belkisa koja je bila toliko, ono što je Hudhud donio Sulejmanu alejhi selamu, vijest bila je da je ona živi udobnim životom, ali živi udobnim životom i oni koji su sa njom. Što znači da je ona bila pravedna vladarica, pa pogledajte kako Allah Dželešanu iz Palestine preko ptice male šalje da pogleda šta se dešava u Jemenu i vraća se Sulejman alejhi selam, pa joj on šalje pismo i u stvari to je bio početak njene upute. To je u stvari dokaz da dobra djela čiste pomalo to naše srce, tope ga malo pomalo dok ne dođe potreba za onim fitretom, za onim čime smo mi svi rođeni, a to je da vjerujemo Allah Dželešanu, a kad to čisto proradi, to su stvari primjerovi kuranskih žena. One kad povjeruju i kad iskreno zavole svoga gospodara, one stvarno čudačine. Mi smo to vidjeli evo u majke Musavoj, evo vidimo i u Asi koja je živjela sa takvim tiranom. Znate, sestra, ovo je lako nama reći, ali što misliš da živiš u Banja Luci ili da živiš u Beogradu i sad zamijenite da je ta žena i uvijek nekako sebi u svojim glavama stavimo tu priču kako mi hoćemo. Ali kad se vratite kući pa budete čitale prijevod Sure Kasas, zamislite malo, živiš kod čovjeka koji za sebe kaže da je Bog. On kaže, ja Haman ibn Li Sarhan, Hamane, pravi mi ti gore stepence da se borim sa Musaovim Bogom. Znači, koliki je to nasilnik bio. Ali da nju to nije omelo. I to je kad imaš jasne ciljeve, a to je u stvari kad duboko vjeruješ da ćeš ostvariti ono što ti gospodar tvoj obećava. A šta je nama najpotrebnije? Pa zar nam nije najpotrebnije da uđemo u džennet? E, Boga mi je džennet skup.
Ne može dženec kafe na kafu sa slikice na slikicu i s malo lajkića. Boga mi ne može. Znači, čovjek toliko imamo oko sebe. Gladnih, žednih, ljudi stari koji nema ko pokucat na vrata. Daj Bože da ne dođemo u Evropi, da ljudi idu u apoteke, da samo mogu s nekim razgovarati. Nego da imamo mi svijesti o tome, da se organizujemo pa da posjetimo makar naše džematlike koje su nam dolazile u džamiju, a više ne mogu. Znači, da imamo tu taj društveno dobro djelovanje, a to su ta dobra djela. A u stvari, to ono što mi stalno kad izučavamo ajete u Kur'anu vidimo, vjeru i dobra djela čini. Pa ne može svako udjeljivati na lavom putu, ali možeš bolan ići pa se nasmije sestri kad je sretniš pa je nazvat selam, i to je dobro djelo. Ne možemo svi napraviti neku veliku slavu ili nahraniti puno, ali možeš jednu supicu, jedan kovac sprti. Znači svako od nas može uraditi neko dobri djelo. E sad gledaj se ti da li ćeš ciljano to raditi i da nam ovaj dunjalko dan po dan brzo prolazi i da ne budemo odini koji se kakvimo. Ili ćemo u ovim ženama vidjeti primjer, pa i mi želiti da imamo ti dobri djela. I u svakog su različiti. U Hafize su različiti, u Amre su različiti. Znači svako od nas ima priliku da radi tamo gdje ga je Allah Dželešanu postavio i tu bude najbolji i čini ta dobra djela, pa ćeš vidjeti kako jedno pa drugim ovaj upotpunjava se. Ono što nam Kur'an ističe, da upravo kada je Musa alejhiselam došao na dvor, kaže, oni nisu ni pretpostavili. Zamislite toliko imati borbu i kampanju protiv nekoga i kad dolazi na takav način da njima ni na um ne padne da je upravo to dijete. To je to što nam Allah često govori. Ljudi, vjernici, vjerujte Allah. Pa ćete vidjeti kako Allah štiti, kako Allah tebe otvara. Tako ti nekad i čuva nešto što ti misliš da je u jednom momentu hajr. Ali tek poslije kad prođe 5-10 godina ti vidiš i zavališ Allahu Dželešanu kad te je sačuvao i društva i neke pozicije i nekog mjesta. Tek poslije ti Allah otvori vidike, vidiš da je u tome veliki hajr. I da ti u stvari to Allah Dželešanu uradio upravo što tebe voli. I onda majka Musaova kada je vidjela da je to dijete otišlo, baš tamo od čega se ona najviše bojala i od čega je najviše strahovala. Kur'an i opisuje da nije Allah stavio taj rab na njeno srce, ona ne bi mogla izdržati. I znaš, mi često kad tješimo našu neku sestru, ako je bolesna ili ako je nekoj u njenoj porodici bolesna, kažemo, izdrži. Nemojte govoriti tako, sestri. Reci, moli Allaha da ti da izdržiš, jer mi bez Allahove pomoći ne možemo ništa. To je u stvari ono što ja stalno ponavljam kad kažemo i ja te nabudu i ja te nestajim. Gospodaru, mi tebe obožavamo i trudimo se, a mi bez tvoje pomoći, ma ne možemo doći ni u džamiju. Da ti Allah ne da snagu, ne bi mogao se pomaknuti. Da ti ne da razum, ne možemo nabrajati se blagodat za blagodati koliko ti treba. E, upravo nam Allah ovdje navodi da nisam, kaže, zavezali srce majke Musave, ona bi se otkrila koliko je bilo teško. Znači, sve nam ukazuje da pokornost Allahu Dželešanu ni majke Musave nije bilo lako. Mi nama neki malo nešto kažu, ma ne mogu više teško, ma hoću odmora, ma ne mogu više ovako. Ako stvari kad čitaš ove žene, one ne samo da ne mogu, ona u tom takvom teškom jadu i stanju, vidi gdje je dijete otišlo, ona traži svoju kćerku pa je šalje da vidi gdje je, jel, ovaj, i da ukaže da doji svoje dijete. E sad, zamislite koliko je trebalo snage odgojiti dijete da dođe na vrata i da ni po čemu ne pokaže, sad možemo misliti, evo ovu našu ljepoticu ispred nas, hajde i pošalje sad negdje takvom tiraninu i da ona uopšte ne pokaže da je to njen brat. To se to pokazuje koliko su tu odgojne dimenzije djelovale, koliko su te majke ulagale i koliko su tu svoju djecu ubjeđivale na neko vjerovanje. Pa da ona dođe i kaže, ja ću vam naći toju koja će mu željeti dobro, i koja će da nam se kroz to pokazuje koliko je to dijete bilo i spremno za tu situaciju. Pa zamislite nas kad smo starije, pa kad trebaš da se bojiš za neka prava, jel te, ufatite malo strah, pa malo jezik se trese, pa nije. A znači sve ti je u jedan po jedan lik da možeš. Allah Dželešanu je stvorio od Adama do Ave, svi smo mi ljudi otprilike tu isti. Samo je razlika koliko kod nas ulaže, koliko kod nas te svoje noćne namaze provodi, koliko uči, toliko će imati za uzvrat i Allah će mu davati. Ako ne bude, neće od toga ništa ni imati. Znači, uz Musa alejhi selama vidimo sada i ovu drugu, u stvari to je treći lik, a to je njegova
njegova sestra, i onda je na malo čemu prikazuje da je stvari Musa alaih salam odgajao se, nisto se odgaja u jednoj kući, odgaja se na dva mjesta, odgaja se u dvorcu i odgaja se u svojoj kući. U svojoj kući dobivao ljubav, dobivao pažnje, ono što mu treba, a u dvorcu je dobivao ono što mu je trebalo da vodi takav narod koji se stalno okretao. Znači, znam ste kad budete tamo čitali, ja vjerujem da ćete posljednji predavanje malo više zastati na tim ajetima Musa, ali se samo što su prešli preko mora, kaže, o Musa, daj ti nama da im imamo Boga u obliku nekoga kipa. Znači, toliko su oni se suprostavili svim Allahovim naredbama da bi vodio takav narod. Ne možemo mi to samo, znaš, spavat ćemo koliko hoćemo, pa eto, rad ćemo ponekad malo. Tu treba veliki trening. Upravo i zbog toga, Allah dželle kad nam završava ovu priču i to gdje je završio Musa alejhi selam, da se vratio i svojoj majki, da u stvari uzimaj tu ljubav, uzimaj tu nježnost, ali ovamo na dvoru da zna da bude lider. Dolazi se i dešava se u njegovom životu, jeli, ona poznata priča kada je on ubio jednog od kopti i onda Musa alejhi selam bježi iz Egipta, bježi u Medjen. Ono što je posebno je važno za nas u ovim danima hidžaba, da malo razmišljamo o tom samom hidžabu. Kad je Musa alejhi selam došao u Medjen, pa je zatekao dvije djevojke koje su se naslonile tamo, one u stvari nisu žele da budu istaknute. To je ono što nama, naše pokrivanje, treba da kroz nas probudi svijest. Ne želimo da mi s tim budemo od onih koje ćemo biti toliko upadljive i toliko primjetne. To je u stvari i u ovoj priči se spominje malo detaljnije, pa eto, vratite se i na taj moment, znači, farz je izvršiti ga i o tom nemamo neke rasprave. Ali ipak i kad ga izvršimo, ne dajmo šetan, jer on se malo pomalo nam čopne i onda kada nas oguli, nađe moment slabosti, pa onda mnogim ženama i zasmeta, pa kažu, hajde krpica, što ima veze. Međutim, to je ipak ono, ako vidimo ovdje majku Musavu, kako je tešak farz izvršila, ono što je Allah šanu elha ili ja, znači Allah je naredio da spusti svoje dijete u rijeku, tako isto je nama naredio neke farzove koje mi ne možemo mi raspravljati. A onda se moramo i čuvati da i kad to izvršimo, molimo Allah da šanu da izvršimo dostojanstveno, da ne pravimo od njega ono što ovdje u drugome smjeru. I ono što je interesantno za ovu, spominjanje četvrtog, njegovog odlaska u Medjen, kada je se vratio, vraća se Musa alejhi selam sa svojom suprugom. Vratite se na sve poslanike, pa ćemo nekako vidjeti taj porodični život je jako istaknut u našoj islamskoj tradiciji. Znači, nemamo mi poslanika koji je živio osim Isa alejhi selama bez porodice. Muhammed alejhi selam je najbolji nama primjer i uzor u svemu i mi bi trebali muslimanke u tome i crpiti sebi posebno. Kad vidimo Hazreti Hatidžu koja Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem kada je odlazio u pećinu Hira, čeka ga, pa bodri ga. Boga mi se, mi u ovim vremenima moramo malo vratiti i na tu našu porodičnu zajednicu. Ne možemo mi, ako smo na početku predavanja govorili o tom timskom radu, naša porodica je mali tim. Ne možemo stalno mi nešto hoćemo iskakati, mi nešto hoćemo posebno. Znači, ona je bila bogata, dole u kući imala toliko djece, ali se u predajama prenosi da je išla Božjem poslaniku, pa ga obilazila, pa ga bodrila i vidimo da je Muhammed alejhi selam početak objave, jel, kad mu je tek došla objava, odlazi kod svoje supruge Hazreti Hatidže. Tako isto i Musa alejhi selam, kada je se vraćao iz Medjena, vraćao je se, a upravo je sa njim bila porodica. Da imaš nekoga s kim ćeš tu strahotu podijeliti. Mi znamo da čitate suru Taha, jel, da se Musa alejhi selam i uplaši, da nije to bilo baš tako lako. I nama je lako čitati, mi to zamišljamo, znaš, i to je u stvari najveći problem ovog našeg vremena, gdje se mi odgajamo na neke čudne stvari. Znači, mi stalno vjerujemo, aha, ja ću malo povjerovati, a meni će onda se tip-top nešto sjajno pokazati i vidjet ću neka čuda. Dok kad se vratite u kuranske tekstove, tako mi Allah nema tih čuda.
Vi vidite da se svi znojili, radili, trudili i po tom znoju i, trudu i radu dobivali su i stepene. Pa imamo od poslanika posebno oni koji su se posebno trudili, pa oni manji, ali nema tih čarobnih štapića, nema i uopšte. Znači mi kroz ove žene vidimo sve koje su bile evo uz Musa a.s. što bi nama muslimankama bilo posebna počast. Na tebi Allah ti priča priču i kroz tu ti priču navodi upravo ove žene, vidiš kakvi je bilo. Jer da kad je nama malo nešto teško, pa mi danas imamo sve na dugme. Pa nama je sve, pa i kad hoćemo doći bilo kojeg mjesta, sjedi, dođeš, nemaš uopšte nekog, pa zamislite kako su došli muslimani iz Turske ovdje, koliko su umorili. A nama je nekad teško doći do džamije ovdje, pa i u džamiji ne možemo ovo, pa smeta nam ovo, pa smeta nam ono. Međutim, da čovjek gleda, ja hoću da budem ono što je opisano u hadisu, da su muslimani ko jedna zgrada. Pa bit ću ekser, bit ću zgrada, bit ću kamen, bit ću evo, prozor, ma bit ću ekserčić. Ali važno je da imaš nije da si ti dio te zajednice. Ako ne budeš imao tu želju, kad se mi rascepkamo i kad se ne budemo radovali uspjehu jedni drugi i kad ne budemo radili na tom i kad se ne bude ljubav između nas širila, onda nam Allah daje druge pošasti. Evo mi imamo danas ovo kockanje, to je u stvari pošast. Kad vratite se u kuranske ajete, kad nam Allah zabranjuje kocku, kaže, a to će vas odvesti da se mrzite. Jer čim čovjek ima puno imetka, nema osjećaj za zekat, nema osjećaj da udjeljuje, nema osjećaj za siromaha, eto mrzi među muslimanima. A da to okrenemo drugačije, onda bi vidjeli kako se te stvari u stvari poredaju i kako budu, kako budu jake. Ono što je upravo ova priča nam pokazala, koliko god se ti bojio nečega, ono što je Allah što odredio bit će. I onda je bolje se predati Allahovom odredbama, a ti radi na propisima koje ti je Allah propisao. Ako ti je bolan propisao, klanješ klanjanje na njegovo vrijeme. Ako ti je propisao dobročinstvo prema roditeljima, čini to dobročinstvo prema roditeljima. I subhanala, naši su propisi povezani s vremenom. Kad ti preseli majka, ti više ne možeš čini dobročinstvo. Tako dakle, kad čini dok ti je majka živa. Kad imaš priliku da učiš, uči. Znači sve ono što ti je u tom momentu. I mi uvijek, naš najveći problem žena je što mi uvijek želimo nešto drugo. A nećeš nikako ono gdje te Allah postavio. Isto kada kažeš gospodaru, ma ja neću ti se lapa, daj ti meni neki drugi. A da si svjestan gdje god te Allah stavio, to ti je ta prilika. Jer da se samo još vrati malo sebe motiviši kolika je nagrada kroz hadise, kuranske ajete i onda se uklopi ove likove. Nijedno od ovih žena nije bilo lahko. Nijedno. I ono što nam Allah ističe kroz njih, da su one sve bile u nekom pokretu i da doprinesu nešto svome društvu. Upravo kad vidimo Hazreti Hadžeru, kad je njen muž ostavlja niti vode, niti hrane, tako nam Kur'an prenosi. Ali ono što mi kad odemo na hač i na umru, pa i ne razmišljamo o tom, kad god ona trčiš od Safe do Merve, ti se u stvari podsjećaš na taj pokret. Uradi nešto. Nije ti samo da se podmitniš i da počnemo plakati i oplakivati svoje stanje. Pokreni se sa tim dobrim djelima. Jer upravo to dobro djelo ko dobro djelo je nešto što mi u stvari najviše će nam trebati na ahiretu. Mi ne znamo koliko ćemo ih imati, ali će ti sigurno, kad se tamo počne vagati, da li imaš dobri, pa možda će ti trebati od onih 100 grama, možda i ono jedan gramčić. Ali možda to ta što se baš tako pokrenula. I to će ti u stvari biti dovoljan vjetar u leđa, da je kod mi se prilika ukaže. A znam da sam očistila svoj nijet i da to radim u ime Allaha Dželešanu, e onda ćeš vidjeti rezultate. Možda je sad naš najveći problem, ako se vratim na ovu svoju uvodnu riječ, gdje kad god radimo timski, vidjet ćemo rezultate. I kad vidimo u tome, onda ono čovjeku daje nekako znati, pa vidiš, možemo još bolje. Kad god šeitan se uplete između naših srca i kad se počnemo takmičiti i ono što je najveći problem, od kako je stvoren Adam a.s., šta je bio problem šeitana, ono ja, ja, ja. Kad god se kod nas počne javljati to, ja sam ovo, pa ja sam uradila ovo, pa vidi nisam se priznala, pa vidi ko je na položajima, ja nisam, to je ono što nas kopa. A kad ti sebi imaš zamisao, pa ja sam ovdje samo putnik, idem do ahireta jer mi treba svako to moje dobro djelo. I koje ti je najpotrebnije? Ono koje najmanje se zna za njega.
da se puno o njemu ne mora prepričavati, da si ga čisto, čisto uradio u ime Allaha Dželešanu. E to je ono što će što će nas posebno istaći. Ja ću vam kao završnicu reći. U historiji Islama ima mnogo žena, ovi koji su živjele sa Božim poslanikom. Ali molim vas, kupite sebi knjigu Žene u vrijeme Božih poslanika od Abdusamada Šatića, pa ćete tamo, kad pročitate svaku od žena, zastanite. Pa vidite, ona koja je ostavila trag, ona se dobro potrudila. Oni koji su samo povjerovale i sjedile, nisu izlazile u boj, jer ako tamo listate lista, pa vidite, na primjer, Safiju, tetku Božijeg poslanika, na Hendeku izašla pobila onog Jevreja. Pa listate, pa vidite, Umu Amara koja kaže svom sinu, ustani, Božji poslanik je u opasnosti, a on sav zaliven krv. Znači, što više daješ za ovu vjeru, što se više krećeš, nije problem da će nas neko napisati poslije našeg života kad mi odemo odavde, ali sigurno će imati posebno mjesto na ahiretu kod Allaha Dželešanu. I to je ono što je naše. Znači, nemoj da gledam jesam ja sada u džamiju, što smo sad govorili, u džamijskom odboru, jesam ja ovdje. Ti se utkaj u taj džemat svoj, je li to ovdje u Tabačkom mesdžidu, je li to u mojoj džamiji, bilo gdje, ali da se zna da i ja želim da budem dio toga. To jeste da želim da radim, da doprinosim. I ono što uvijek se poslije svakoga djela moramo vraćati jeste, molim Allaha Dželešanu onda ta naša djela budu čisto, čisto u ime Allaha Dželešanu. Što bude veće iskušenje, što budemo se više znojili, što budemo više udjeljivali, potom se više žene ispomenju. I zato ćete vidjeti čak i onu ženu koja je čistila džamiju, pa kad je preselila Božji poslanik, kaže, gdje je ona? Znači, nečim moraš zaslužiti. I mi se to mislimo, nije. Veliko je to da poslanik pita gdje je ta žena i da je on posebno klanja dženazu. A zašto je klanjao? Pa zato što se trudila. Zato što je čistila, održavala Allahovu kuću. E to je da svaka od nas vrati se i kaže, mi smo povjerovali. Da bi povjerovali ustraja, vjerujte da nam zato treba za ustrajnost na pravom putu. To je ono što mi stalno svojom svakom namazu molimo. Ihde nas srata, mustakim gospoda, ti nas uputi na pravi put. I kad učite, učite sa razmišljanjem kuranske ajete. E u tom istikamatu, u tom ispravnom putu, mi moramo imati tih dobrih dijela. A ja se nadam da ste vi evo ovdje, mašala, mnogi od vas na onom pravom putu. Ono što još danas, što vam je vjerovatno potrebno, da budete vjetar u leđa jednim drugim. E to će dati poseban plod iz ove džamije. Jer Tabački mesdžid, kako sam započela, kažem, ima svoju posebnu historiju i iz njega će sigurno izaći novu svjetlost i novi preporod. Kad znate, govorite, teško je ovo podlazi omladina, vidite koliko je nas, vidite ovi mladi, koliko je da, inšala, dragi Allah, ćemo svako od njih obskrbi brakom, pa svaka poroca koja će znati za Allah, vidite koliko će nas biti. Pa onda, kad one budu svoja sila i svoja okupljanja pretvorile u ono što će se pričati o Allahu, znaš, ja sam čula ovo ovdje, i nemoj da budemo više kone žene, znaš, čula negdje pa prepričaj, pa daj nauči jedan hadis, pa daj nauči jedan kuranski ajet, pa da znaš temeljito govoriti o svojoj vjeri, a neko god nam šta rekne, mi se odmah zbunimo. A što se zbunimo? Zato što ne znamo puno o svojoj vjeri. A da znamo, da se trudimo i da svaki dan, proučao sam iz Kur'ana, pa hej, to je veza sa mojim gospodarom, kako će ti bolan duša živjeti ako je ti ne hraniš? Znači, završi s Kur'anom, dodaje sebi malo znanja, neminovno je da znamo o svom namazu, o svojim ovim osnovnim ibadetima, nemoj da nam to bude ono rekla, čula, jer ti je najlakše zbuniti, ti je najlakše, koji ne znaju temeljito svoju vjeru, najlakše je njih vratiti gdje su bile. A one koje sebi stave, ne, ja hoću da znam, pa kako stavimo recept, napiši sebi na frižide, napiši sebi, pa kad to ponavljaš 10 dana, pa promjeniš drugi propis, pa ćeš vidjeti da će znati više nego one što završe fakultet islamskih nauka. Molim Allaha Dželešanu da nas učvrsti, da nam da ovo ubjeđenje, da vjerujemo u svaki ajet koji nam je Allaha Dželešanu obećao, a obećao je vjernicima koji budu vjerovali i radili dobra djela džennet, pa molim Allaha Dželešanu da nas sve skupa uvede u džennet i da se tamo okupimo, da nam naša hafiza lijepa uči Kur'an, da se posjećimo. Kulu kao bihazar, stakfirullah.